Tradicionalni 22. vidovdanski turnir u malom fudbalu u Adaševcima u organizaciji fudbalskog kluba Graničar zvanično je završen. Ove godine odazvao se veliki broj ekipa iz šidske opštine i samim tim turnir je bio izuzetno posećen i od strane takmičara i meštana sela. Mi kao organizatori zadovoljni smo odzivom prvo ljudi koji dolaze na ovu manifestaciju i ekipa kojih je bilo 16. Ekipe su bile kvalitetne, u svakoj grupi je bila jaka konkurencija. Bilo je čak i neke ekipe koje su iznenadile, prošle su dalje, a favoriti su ispali. Turnir se završio u najboljem redu, nije bilo incidenata. Nadamo se da će i sljedeće godine ovakav biti odziv i nadamo se više ekipa sljedeće godine. Svečanom zatvaranju ovog događaja doprinela je i dečija folklorna grupa iz Adaševaca, koja je prisutnima prikazala igre i Šumadije pre samog finala. A zamenik predsjednika mesne zajednice napomenuo je koliko je ovaj turnir značajan za selo i mlade generacije koje će ga naslediti. Ovim turnirom i plavači mlade generacije da se bave sportom, znači vidite da je puno naših meštana, znači da su zadovoljni i tako ćemo nastaviti dalje. Da li ima nekih planova u narednom periodu, da li ćete neke druge manifestacije organizovati? Kako da ne, posle seoske slave koja se održava 7. jula, dolazi turnir u basketu gdje nam dolaze ekipe iz Subotice, Zrenjane, Novog Sada. Posle toga također organizujemo tradicionalni turnir Šor, znači gdje učestvuju ekipe iz svih ulica našeg sela, tako da ovo selo je sportsko. Treće mjesto osvojila je ekipa Kod Pište, drugo Univerzal, a apsolutni pobednik turnira je ekipa Robija United. Oni su pobedili rezultatom 4:1. Ceo događaj završen je vatrometom koji je opasjao igralište. Time je obeležen kraj još jednog u nizu uspešno organizovanih turnira.